ili će ipak i tada šansu dobiti Slobodan Urošević. Meč je počeo, prvi napad, kao što rekli, imaju fudbaleri Partizana. Jović. Urošević, evo dobra lopta, Ščekić, šansa velika, Partizan vodi posle 20 sekundi na Banovom brdu. I onda vrlo, vrlo lepo pogodio, precizno, gađao je dalji ugao. Petrović tu ništa nije mogao, ali treba zaista pohvaliti i Slobodana Uroševića i njegov centar šut.